Humanitarnu akciju za pomoć porodici Tomović iz Zubin Potoka sa Kosova i Metohije organizovali su u prošli petak maseri i fizioterapeuti u jednom salonu u Petrovaradinu. Petoro njih masiralo je pacijente, masaže su koštale 50% manje tog dana, a sav prikupljen novac prosleđen je porodici Tomović. U pitanju su majka i otac sa dvoje dece koji imaju 17 i 15 godina, nemaju trenutno posao, nisu zaposleni i manastir Dečani su im doneli jednu junicu, poklonili su im junicu, tako da se izdržavaju od prode mlijeka. Maseri su u petak imali više od 40 zakazanih masaža, a vlasnik salona u kojem je ova humanitarna akcija sprovedena najavio je još sličnih, kao i to da će samo otići na Kosovo da posjeti ovu porodicu. Ja se nadam da će se i pored ove akcije ljudi aktivirati da njima pomognu i ja se nadam da će ja kroz nekih dve nedelje, ako sve bude kako treba, otići dole do njih, podržati ih još jednom, doneti razne poklone, slatkiše i ne samo njima, nadam se da će pomoći i ostale porodice koliko sam naravno u mogućnosti. Ovu akciju sproveli su u saradnji sa humanitarnim organizacijama Trojka iz Bloka i Srbi za Srbe, koji na razne načine sakupljaju donacije kako bi pomogli Srbima sa Kosova i Metohije. Imamo 11 registrovanih ogranaka u svetu, plus naravno se tu uključuju i druge države, tačnije naši ljudi koji su u dijaspori. Pomažemo samo što se tiče kupovine kuće, pokućstva, pomažemo u kupovini stoke, zemljišta, mašina nekih koje će pomagati domaćinstvima da obrađuju već svoje neko zemljište koje imaju i da im na taj način pružimo podršku da mogu da rade neke svoje poslove poštene i da tako othranjuju svoju decu. Građani koji su u mogućnosti i koji žele da upute pomoć iz Srbije ugroženim srpskim porodicama na Kosovu i Metohiji mogu to uraditi slanjem SMS-a na broj 7763.